Osim redovne kontrole kvaliteta mlijeka koju su do sada obavljale mlekare, odnosno otkupljivači, novinu predstavlja i dodatna provjera kvaliteta koju će moći da obavljaju proizvođači. Tu mogućnost poljoprivrednicima je dalo Ministarstvo poljoprivrede na osnovu ovih dana upućenog poziva. Ono što je značajno je to da je ministarstvo pre par dana objavilo poziv proizvođačima koji su željni i hoće da provere svoj kvalitet mlijeka, da pozovu direkciju za, odnosno nacionalnu laboratoriju za ispitivanje mlijeka koje se nalazi u Batajnici i da takvo mlijeko pošalju, odnosno da oni dođu i preuzmu taj uzorak mlijeka i ispitaju ga na kvalitet. To je što kažu neka novina, do sad nije bila praksa da proizvođači mogu to da sami urade, uglavnom su to radile mlekare, jeste otkupljivači mlijeka, koji rade taj otkup na određenom terenu i određenih proizvođača. Oni su uzimali uzorke i u svojim, odnosno referentnim laboratorijima radili analizu mlijeka. Tako da proizvođači imaju tu mogućnost da uporede te rezultate na neki način sa rezultatima koje dobijaju od mlekara. Brajović kaže da se cena mlijeka određuje na osnovu pravilnika o hemijskom i mikrobiološkom kvalitetu. Kvalitet mlijeka je uvek aktuelna tema i dešava se da proizvođači često nisu zadovoljni rezultatom, jer, kao što smo čuli, kvalitet utiče na cenu. Proizvođači, što kažu, uvek imaju neku određenu dozu sumnje u one rezultate koje dobijaju po bilo kom osnovu. Po preporuci ministarstva, validan je taj rezultat iz nacionalne laboratorije, s tim što tu opet nekih niz stvari treba ispuniti da se uzme, kažem, paralelni uzorak kad uzimaju i mlekare, da istovetan uzorak na neki način bude i taj koji ide na super analizu i taj koji ide u mlekaru i na osnovu toga da se uporede ti rezultati. U aktualnom pozivu ministarstva nisu izneti detalji na koji način će se obavljati super analiza mlijeka, ali Brajović kaže da proizvođači mogu direktno da pozovu nacionalnu laboratoriju i da istog dana uzmu uzorak kada to vrše i mlekare. Jedino na taj način, ističe on, rezultati mogu da se uporede. Govoreći o kvalitetu mlijeka generalno, naš sagovornik kaže da je to opet veoma diskutabilno i da zavisi od proizvođača do proizvođača.